tih faktora je zapravo razlika u stupnju filtracije. Primjerice, uvijek se priča o SPF-u 30, kako on filtra nekakvih 95% zraka, pa recimo naspram 50-ice koji filtra 98% zraka. No, međutim, moramo znati da je naš život dugotrajan i da zapravo svaki onaj postotak zraka koji nisu filtrirane zapravo u konačnici se zbraja. Tako da što je veći faktor, odnosno što je SPF viši, to je zapravo stupanj filtracije zraka veći. Prema tome, ja bih rekla da mi danas dermatolozi smatramo da je zapravo jedno zlatno pravilo se koristi SPF 50+. Naravno, mi kad pričamo o fotoprotekciji, mi nekako uvijek razgovaramo o kremama, no međutim, ja bih rekla da većina nas dermatologa smatra da je fotoprotekcija mindset, odnosno način i stil života gdje mi želimo kroz život imati jedan kvalitetan život, boraviti na otvorenom, baviti se sportom, međutim filtrirati količinu tih štetnih zraka koje ćemo kroz život dobiti, što naravno onda je i odabir doba dana kada smo, dakle da znamo da je sunce izrazito agresivno između recimo 10, 11 pa do 5 sati popodne, odnosno dakle isto tako nije svejedno u kojoj smo regiji, dakle trenutačno drugim riječima ako smo na Maldivima nije ista ekspozicija kao što recimo u Republici Hrvatskoj na našoj obali, tako da osim tih saznanja, dakle informiranosti koji su UV indeksi, isto tako i korištenje zaštitne robe, sunčanih naočala, šeširića, što se odnosi osobito na naše najmlađe, odnosno na dječicu.